Braćo, mi smo znači već komentarisali hadith koji bilježi imam Buhari, mi smo već spominjali o stanovnicima lađe, koji se jedni su nastanili znači na njenu gore palubu, a drugi su se na dole pod palubu nastanili, pa je nastao konflikt između njih i mi smo taj konflikt pojasnili i kako se to odvijalo. Došla su nam tri izraza po pitanju jednog samo dijela haditha. I što nam je tematika večeras da to obradimo, ja mislim da ćemo završiti, ukoliko ne, ostaće nam još malo za idući puta. Radi se u izrazu kada je onaj koji je bio pod palubi, što mu je dojadlo da ide gore, htio da učini korist sebi zajednici koje je sa njim i onima koji su iznad, pa da napravi rupu u brodu. Pa da voda ko biva dođe, da ne treba više ići gore. Pojavila se je jedna skupina među onima koji su bili trezvenog razmišljanja. Jedni su, šta? Odmah htjeli to spriječe, a drugi su rekli šta? Dahu, kaže, ostavi ga. Neka napravi, kaže, rupu fi mekani, u svome dijelu kojeg on posjeduje. Ostavi ga. Nemoj ga dirat. U drugome rivajet nam je došlo, ostavi ga, neka napravi harkan fi nasibihi. Harkan fi nasibihi. Neka napravi rupu, opet kaže, u svome dijelu. U Musnedu Humejdija nam je došlo, kaže, utruku, ostavite ga, kaže, neka napravi, kaže, rupu fi haqihi. Ili neka radi ti haqihi maša. Neka kaže na onome svome dijelu gdje se on nalazi, radi šta hoće. Ali opća sloboda. Danas isto govori, jel tako? Nemoj nikoga da kritikuješ. Opća sloboda važi. Jel tako? Danas su rekli, moraš vjerovati u kamen, moraš vjerovati u vola, moraš vjerovati u šta hoćeš, ali u Allah, jok, ne daju ti da vjeruješ. Kažu, sloboda. Bela jeste kada se među onima kojim je Allah Đelešanu dao znanje ili dio znanja se pojavi ova grupa ljudi. Umjesto da opozorava i da opominje i da savjetuje, naprotiv oni tebe koji to radiš ufate za rukave i kaže nemoj, pusti. Dobro. Ovo nam je tematika večeras. Međutim, prije nego što nastavimo na ovu, vratit ćemo se na jedan rivajet kojeg bilježi imam Ahmed u svome Musnedu. Gdje je rekao Ebu Zer. Emereni Halili, sallallahu alaihi wasallam, bi sebe'i. Kaže, moj prisni prijatelj, Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, mi je, kaže, naredio 7 stvari. Naredio mu šta? 7 stvari, braćo. Jednom od ashaba, Ebu Zer. Zatim je nabrojao i kaže, wa emereni, an aqula bil haqq. I naredio me, kaže, da kažem istinu. Walau kana murra. Pa makar, kaže, bila šta? Gorka. Ovo se mnogi me ne sviđa. Ovo je govor poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, ređivo svojim ashabima.
da kad treba kazati istinu, da se ta istina mora kazati. Makar ona bila šta? Gorka. Zatim kaže, وَأَمَرَنِي أَلَّا أَخَافَ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ. I naredio mi je da se kaže po pitanju Allaha, prava Allahovih, Allahovog šarijata, ne bojim nikoga, ni malu jednu zehru, što bi rekli mi. Braćo, koliko je danas onih koji govore istinu? Koji Allahovu vjeru tumače ispravno, koliko ih je? Brat mi sad govori, pita me, što vi, kaže, ne ostajete na talqinu? Oni što ostaju na talqinu zarađuju ono što im Allah zabranio. Upravo ste. Ne govore istine. Obmanjuju svijet. Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je ashabu naredio da govori istinu, makar gorka bila. Šta znači on makar gorka bila? Makar bila protiv mene. Makar bila protiv mene. Ima da je kažemo, ima da je kažemo. I opet, i šta dalje, drugi ovo nastav kaže, i naredio mi je da se kaže po pitanju Allaha, njegovih prava, njegove vjere i šerijata, u tome ne bojim nikoga, ni malu zehru, glava mi ide, glava ide, ja se ne bojim. Dobro, subhanallah il azim, da ne kaže, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَعْ. Mi, kaže, nismo nijedno, kaže Allah, nijednog poslanika nismo poslali. Osim da mu se onaj narod kome je poznat šta? Nepokoran bude i da mu se pokori u potpunosti. Potpunosti pokori. Bi izni Allahi uz Allahovo dozvolu i dopuštenje. Pa je, mi smo, braćo, govorili da Židovi su trgovali sa Allahovom knjigom i sa Allahovim ajetima. Jel' tako? I govorili smo, ako se sjećate, da su Židovi, šta su radili sa vjerovjesnicima Allahovim? A? Jesu im se pokoravali ili su ih ubijali? Ubijali su vjerovjesnike. Koje god su se mogli da dohvate i da domognu da ga ubiju, ubili su. Protjeraju, protjerali su. I smijavaju, smijavali su. Nijednog vjerovjesnika ostavljali na miru, nisu. A šta im je naređeno? Da mu se šta? Pokori. Čak, pogledajte šta su radili sa poslanicima. Stagfirullah al-azim. Kažu Musi, alaihissalam, ife vente varabu fakatila. Id, kaže, ti tvoj gospodar, pa se vi ratujte i tučite protiv tog naroda tamo. A mi ćemo biti kajdon, mi ćemo kad voda sjedimo, da uživamo. Pogledajte šta su sa poslanicima radili. Ne s vjerovjesnicima. Razlika ima između vjerovjesnika i poslanika. Jesu se obradovali kada je Allah Đelešanuhu Isa a.s. uzdigao? Jesu se obradovali? Ili su bili žalosni? Šta su rekli? Kada je Isa a.s. nestao, šta su oni rekli? Nahnu katelna al-Mesiha Isa ibn Marija Rasulallah. Konačno smo, kaže, uspjeli da ubijemo poslanika Mesiha, sina Merjeminu. Zašto? Jer nikad poslanika nisu mogli ubiti. Oni su kinisali da ubiju Isa a.s., ali ga Allah Želšanu sebi uzdigao i ubili su onoga što je ličio na njega. Pa su mislili da su ubili poslanika. Pa su bili radosni što su konačno mogli da ubiju poslanika. Ovaj umet, braćo, poslanika sallallahu alaihi wasallame, je davno već pokušavao i dan danas pokušava da ga ubije. Našeg poslanika sallallahu alaihi wasallame. Kako? Zar nije Allah Želešanu kroz ovaj ajet rekao وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَعَ بِإِذْنِ اللَّهِ. Nismo poslali ni jednog poslanika, ni jednome narodu, osim da taj narod se mora tom poslaniku šta da pokori. Dobro. Da li ovaj se umet pokorava poslaniku, alihi sallatu wasalam? A? Ja se pokorava, braćo? Danas da se pojavi da ga Allah Đelešanu oživi, rekli bi mu vehabija, ne uzabi gleda. I poveli bi rat i vojsku i policiju protiv njega. I za onim koji se sa njim povedu. Danas. Zašto?
Jer on, braćo moja draga, kroz opise bio identičan, odnosno, bar mi nešto ličimo na ono čemu je, makar se izgledi. I on kad bi se pojavio, rekli bi, braćo moja draga, pa zar vi ne znate? Sve muftije, odnosno reis uleme u Bosni i Hercegovini, vama je informacija, ja to vidim svojim očima. Sve reis uleme u Bosni i Hercegovini do 54. godine su imale bradu. Je znate vi to? Slike je objavio, čini mi Savaz. Sve reis uleme, znači ove slike, svi su imali do 54. Od 54. nema više brada. Jesu tu i oni bili vahabije? Taj. Dobro. Zar ne kaže uzvišeni, kaže... Kaže Allah Azze wa Jalla, tako mi tvoga gospodara Muhammeda. La yu'minun, neće vjerovati, hatta yuhakkimuke fima šeđera bejneum. Neće biti vjernici, dokle god ne budu u onome u čem se vi sporite, razilazite, prihvatili Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme kao sudiju. Tako mi tvoga gospodara Muhammede, la yu'minun, hatta yuhakkimuke fima šeđere bejnom, neće biti pravi vjernici dokle god tebe ne budu prihvatili kao sudiju u onome u čemu se oni razilaze. Dobro, braćo moja draga, ako se raziđemo sada mi na nečemu, Allah Đelešanu ovdje nam naređuje kako da to razilaženje saniramo, je li tako? Dobro, poslanik sa osam je preselio. Šta sad? Razišli smo se kad treba da se uči podan namaz. Kad se podan uči? Evo danas kad je podan učena, eto, u Bosni i Hercegovini i ovim krajima. Kad je učena podan? 12. A kad je nastala podna? Kad je nastalo podnjesko vrijeme? U pola 12. Ovdje danas podna bila u pola 12. A sa munara je ta učili je u 12 sati. Mi kažemo odmah, neko ovdje je prohlupo. Tamo ste u takvimu napisali da je u pola 12. I tako jest. A učite je sa munara u 12. Mi kažemo, od sunneta je bilo uvijek da se oglašava ezan početak namaskog vremena. Saba namaz nastaje, braćo moja draga, ovdje kod nas u 5 sati i 14 minuta. Ezani uče samunara ukoliko hađa u 6 sati i 15 minuta. Sat vremena nakon toga. Sat vremena nakon zore, tačno. Ne se. Dakle, sunet je došao da se ezan uči tačno na vrijeme. Nekoga ne uči, a ja hoću da se uči, jer je tako sunet. I sad se mi vratimo da se sporimo... I kažem, sporili smo, dobro, gdje se vraćamo? Sunet Allahov poslanika. Zavidimo sunet Allahov poslanika, vidimo da treba da su... Hoće poslušati? Hoće postupiti? A nije postat ni jedan poslanik nekom narodu, osim da mu se pokori. Kaže Allah Đelešanu, وَمَنْ يُطِي اللَّهَ وَرَسُولَهُ ko se pokori Allahu i njegovom poslaniku. Yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah dželle šanuhu će ga uvesti u džennet ispod koji reku teku rijeke. Samo šta? Pokoriš se Allahu i njegovom poslaniku, ništa drugo. Šta dobijaš? Džennete, ne džennet jedan, džennete ispod koji rijeke teku. Kako će ovo izgledat, nemoj me pitati. Kakav je taj prizor? Ne možeš ga opisat. وَمَنْ يَتَوَلَّ ako okrene glavu, yu'adhibhu 'adaban shadida, Allah dželle šanu će ga kazniti žestokom kaznom. Šta znači ovo ako okrene glavu? Čega? Od pokornosti Allahu i pokornosti njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte koliko sad nepokornosti je prisutno kod našeg svijeta i kod nas samih. A koliko malo pokornosti Allahu i njegovom poslaniku. A koliko puno nepokornosti. A Allah ovdje nam garantuje pokornost, a radnjegov poslanikom rezultat džennet. Nepokornost, rezultat šta? Džennem. Wallahi jasno. وَمَا أَتَاكُمْ رَسُولُ فَخُذُوهُ. Što vam dadne poslanik, uzmite. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. A ono što vam on zabrani, odmah se toga klonite. Ima li toga kod nas?
Nema. Ima li to kod ovog ummeta u Bosni? Nema. Braćo, danas sam bio u jednoj džami ovdje na ovom području. Klanjao sam ikindiju. Podnu. Podna je bila. Ja i Abdullah smo bili. I zakasili smo možda dijeli 3 minute, 4 minute, nema veze, nakon ezana. Ušli smo u džamiju, ja sam, nikog u džamiji nema osim efendija gore u mihrabu, htio da klanja farz namaz. Pa sam rekao, stani, je farz, sačekaj to klanjaš. Nikog! Džamija ogromna! Miriše kad on iđeš! Miriše! Ali nema ništa prazno. Kaže mi hađija, jedan, nije hađija, kaže mi jedan, Fikret mi je rekao, kaže, otišao sam u jednu džamiju u gradu dole, na saba namaz, u gradu, braćo. Kaže, došao ja, samo ja i kaže onaj što pušta traku, ili CD tamo zajeza, ne uči, nego pušta. Sve izokrenuli, više ne uči, nego puštaju. Ja i kaže on, muedzin, hođe, nema, niti ima klanjača. Braćo, to je uloženo para i para. Dulumi, prostorija, neiskorišteni. Zašto? Pa ste sada šta kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Ovaj hadis bilježi imam Muslim u svome, ovaj hadis bilježi Buhari. Imam Buhari u svome sahihu. Bako ću makrinu mahidu. Ajna. Od Huzeife. Kaže Huzeife, narod je pitao poslanika, poznati hadis. O, dobro, a ja sam ga, kaže, pitao o slu, o fitnama, o smutnjama, da ih prepoznam ako se budu pojavile. Pa mi je govorio, bit će tu, bit će dobra, pa bit će šara, pa bit će dobra, pa bit će šara. Hoće biti opet šara, kaže, ne, bit će. Kaže, du'atu, du'atun, ala ebvabi džehennemi. Pojavit će se ili bit će, kaže, ljudi, pozivači. Ne mere svako pozivati, jel tako? Moraš biti ili političar, moraš biti onaj, ili govor, govornik, primjer, ili da budeš neka vjerska ličnost pa da pozivaš, jel tako? Nije tako. Ali ovdje se radi o nečem što se vraća na vjeru, ko se ćemo sada vratiti. Du'atu ala ebvabi džehennem. Kaže, pozivači koji će pozivati, odnosno koji pozivaju na vratima džehennema. Pozivaju na vratima džehennema. Zatim kaže, ako se njima odazove, koji se bude odazvao u ono što oni pozivaju. Qadafuhu fiha. Oni će ga, kaže, baciti u njega. Pozivaju, koji mi se odazove, oni ga uzimaju šta i bacaju u džehennem. Kaže Huzejfa, kad je to čuo, kaže, sif hum lena. Ja, Rasulallah, kaže, dede nam i šta, obiši. Ko su ti ljudi? E, ovdje sad dolazi, kaže, oni su, kaže, vaše kože. I govore, kaže, šta? Vašim jezikom. Odnosno, neće doći tu Kinezi, niti vanzemaljci, nego neko ko je naš. I neko ko govori našim jezikom. A to mora biti samo šta? Onaj ko biva koji je učen i on te poziva. Ako se odazoveš džehennem, a nećeš moć nikako uprijet prstom u njega i reći ovaj nije ono, ovaj ne pripada nama. Ovaj nije muslima. Jer Peru i Jozu ćeš lako prepoznat. Ali ovaj će ti se prodati da je musliman i to da je onaj od onih koji pozivaju na pravi put. A u stvari će te baciti u džehennem. Bilježi ima Muslim u svome sahihu. Još ovaj hadith, pa idemo na našu tematiku. Iako je unutra. Govoreći, podrži hadith, govoreći ashabima o važnosti namaza klanjanog u džami. Između ostaloga kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko bude htio od vas da sretne Allaha dželle šanuhu,
a da Allah Đelešanu bude zadovoljan sa njim, kaže, neka čuva namaze, kaže, u onim mjestima sa koji se poziva. To je džamija. Zatim kaže dole. Lev ennekum salejtum fi bujutikum kema yusali hadha mutakhallif. Ako kaže vi budete klanjali u svojim kućama, dakle ne budete se odazvali na ono mjesto dakle ste pozvani da dođete obaviti namaz, kema yusali hadha mutakhallif, kao što to kaže čini ovaj, pokazujući na čovjeka koji je tu bio, a nije klanio u džematu, mutahallif, onaj koji izostaje, onaj koji je izišao iz zajednice, onaj koji se ne uklapa, leterektum sunnete nebijikum. Vi ćete sa tim činom ostaviti sunnet vašeg poslanika. Ovo sad ne znači da je klanjati u džematu sunnet. Jok, odnosno, kad se kaže praksa poslanika. Zatim kaže... وَلَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّتَ نَبِيِّكُمْ لَدَلَلْتُمْ. A ako budete ostavili sunet vašeg poslanika, vi ćete otići gdje? U zabludu, لَدَلَلْتُمْ. Ovo je rivajet kod imama Muslima. Kod imama, ili kod imama Ebu Davuda dolazi, لَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّتَ نَبِيِّكُمْ لَكَفَرْتُمْ. Ako budete ostavili sunete vašeg poslanika, vi ćete otići u kufr. Ako uzmemo samo ovu gornju, samo, lebaleltum, otići ćete u zavodu. Šta znači ovo? Braćo moja draga, ne obavljaju namazu u džematu ako znate se zajednica, umet jedan, muslimani ko biva, i ne obavljaju namazu u džematu, taj džemat, to selo, taj grad, mora otići u zavodu. Mora otići u zavodu. Ovo će poslanik sa osam rekao, nisam ja. Mora otići u zavodu. Ovaj rivajt kod Ebu Davida kaže, mora otići u kufr, mora otići u kufr. Abadi u komentaru Ebu Davudovog sunena sada komentarišu ove riječi. Šta ovo znači? Da ostavljanje sunneta jeste jednak odlazak u kufr? Kaže. Sunnet plus sunnet plus sunnet. Jednom kad ostaviš jedan sunnet. Kažu između ostaloga kako su počeli da ljudi griješe. Bojali su, kaže, griješenja prema Allahu. Ali kad su pogriješili, vidli su da je Allah Dželšanu, očekivali su odmah kaznu. Allah je odmah, nije, pa kaže, vidi, nije nam ništa. Pa opet nije, pa nije nam ništa. I onda mu to šta postane, normalno, adi, lančano onda postane čini. Što bić, nije nam Allah Đelešanu uništio. Ali će doći Allahova kazna. Također kaže ovdje, sunnet, ako se ustrajno radi u ostavljanju jednog suneta, pa drugog, pa trećeg, pa četvrtog, doći će vrijeme kad ćeš ostaviti sunet, koji nije mali prirodi, nego naprotiv, koji te izbacuje iz vjere, Islama i unite u tame kufra. Ovo je komentar Abad je na ovaj hadisu na komentaru Daudovoga sunena. Dobro. Dakle, vraćamo se sad na početak. Uvijek znači Allah poslanik sam osim u hadisu da će biti oni koji će govoriti puste i neka rade svoj posao, neka bušće rupu, to rade, oni samo kaže onaj u svome dijelu. Imaju pravo da to rade. To je njihov dio, nek radi šta hoće. Da pustiš zajedno. I onda on uništi čitav zajedno. Jedan čovjek čita umet potopi. Jedan čovjek čita umet potopi. Ako ga ne budeš uzao za ruku. A ako budu neki koji krmka hoće izlaku, gotov si. Ako oni nadvladaju na tobom, na tvojim razumom i na ajetima ili haditima koji su kod te prizvani. Braćo, ovo nije staro. Ovo je židovska posla. Ovo je židovska posla. Kako židovska posla? Braćo draga, vi vjerovatno znate za jedan narod židovski. Allah Đelešanuhu u Kur'anu ga spominje. Iskušao je Allah Đelešanuhu s čime? Sa ribolovom. Znate li za taj narod? Znate li za tu priču? Naime, postao je jedan grad naseljen na obali mora, Allah Đelešanuhu ga opisuje. Kojem je Allah Đelešanuhu skratio opskrbu. Oni su bili ribolovci. Idu ribari čitav dan, kući dođu, ništa nisu lovili. A subotom im je bilo naređeno da ništa ne rade, da taj dan provedu u ibadetu. Nema rada taj dan. Pa je Allah iskušao da je riba subotom, pored njihovih kuća, u mnoštvu,
čitav dan šetala. Čak kažu i na obalu iskakala. U tefsirima. Zamislite iskušenja. A ne smije lovit. Jer taj dan je lov zabranjen. Pa šta su radili? Napravili su takozvano lukavštinu. Hoće Allah da prevari. Ima danas i u nas ovdje. Misli Allah prevari. Subhanallah ilahi. Misli Allah da prevari. Pa su iskopali jarke. Nisu lovili. I mreže su stavili. Pa kad bi sunce subotu na večer zašlo, one ribe ne bi se mogli vratiti, ostali u mreže, oni bi izvukli te mreže. Sutri dan ujutro kaže, već bi avlijama se širio miris ribe. Šta je ovo? Pa su se tu našle određene skupine ljudi. Jedna od njih jeste ta koja je ovo vidla, kao Allah nas nije kaznio. Može se ovako uraditi. Pa su odmah našli onaj koji će pomoći ih u tom poslu. Druga skupina. Vakalet ummetun minhum. Jeste ova skupina što hoće izlaku. Pa je rekla, kaže, narod ili skupina od ovih koji su bili protiv toga. Lime ta'iduna qaumen. Što kaže narodu to negirate? Što im držite vazove? Što im zabranujete? Allahu muhlikuhum. Allah će ih uništiti. El mu'adzibuhum azamen šedida. Ili će, kaže, kazniti velikom kaznom. Ostavite ih. Ne dirajte ih. Nemojte im dosađivati. Pustite ih. Ova grupa što kažu hoće da bude dobra i sa onim što griješe i sa onim što upozoravaju grešnike na ono što radi. Jel se može ovako, braćo? Se može? Ne može. Ne imamo na fetluha. Musliman je ili ćeš biti sa tom skupinom ili ćeš biti sa onima koji to negiraju. A da budeš dobar sa grešnicima, da mi oprostite lopovima, kradljivcima i da budeš sa vjernicima, pa su oni rekli, ma'azireten ila rabbikum, to činimo da se opravdamo kod vašeg i našeg gospodara. Da se opravdamo. Wala'allahum yattaqun, a s tim također, nadamo se da će oni postati od onih koji će se Allaha Đelešan da boje i taj posao šta da ostavi. Dakle, ovo je stari posao, prisutna stvar, bila od uvijek. To je. Falemma nesu ma dhukiru bih. I kad su, kaže, zaboravili ovi što su ih upozoravali, sa čim su upozoravani bili, ustrali su svome griješenju. Anđejna alladhine jenhau anisu. Mi smo, kaže, spasili one koji su sprečavali loše. Narod spašen. Zašto? Jer su tefsirima navodi, kaže, da su između njiha sazidali zid. Selo na ovoj strani grešničko, nepokorno Allahu, subotom lovi ribu, i selo vamo koje je pokorno Allahu, subotom Allaha Đelešanu obožavaju. Oni tamo se vesele, jedu ribu, imaju sve što hoće, ovi vamo nemaju šta da jedu. Ali se boje Allaha Đelešanu da upadnu u grije. وَاَخَذْنَ الَّذِينَ ظَلَمُوا. I kazili smo, kaže, one koji su se, o Allahe, ono koji su postali nasilnici, postali zalimi, ha? بِعَذَابٍ بَعِيسٍ بِمَكَانُ يَفْسُقُونَ. Sa strašnom i lošom kaznom zbog loših postupaka i fiska kojeg su radili. Ovdje, braćo, vidimo da nije spomenuta ova treća grupa. Spomenuta je grupa oni koji su šta opozoravali ih, Allah je šta spasenju uništio. Ha? وَنْجَيْنَا. Ne, spašeni su. Jer oni su opozoravali. Anđejna alladine i jenhu ani su. Mi smo, kaže, spasili jenhevune ani su one koji su, kaže, onaj, opozoravali i zabranjivali loše. Spašeni su. Ja, šta je bilo s koji su radili loše? Uništeni su. Gdje je treća skupina? Oni koji su htjeli da budu dobri sa ovima i sa ovima. Ne spominje se. Prešućena. Iako ima rivajeta, da se kaže, pa oni su, kaže, bili sa onima koji upozoravali. Zašto, kaže, pa rekli su, kaže, lima ta'idu na komen, Allahum muhlikuhum. Nemojte, kaže, da džaba pominjete narod, Allah će, kaže, onaj, uništiti.
ili će ih, kaže, žestokom kaznom kazniti. Kaže, ovo znači da su oni, između ostaloga, bili sa onima koji su opozoravali upravo.